Zvonimir Balog, Krk. Ako si Krk i naopako napisao, neće izgubiti smisao. Kužiš foru, Krk će i dalje biti Krk. Najveći otok u našem moru. Ostalim otocima Krk može biti tata. Na njemu je Baščanska ploča, prvi pisani spomenik Hrvata. Svladali te umor, postaneš li mrk, napusti školsku klupu i dođi na Krk. Možeš doći s mamom, tatom, djedom, bakom, možeš kopnom, vodom i zrakom. Doduše, prastari Hrvati, koji su se u prastare Hrvatice zatelebali, sve do 7. stoljeća s dolaskom su kolebali. Možda su se bavili mišlju da najprije naprave aerodrom u Omišlju.